الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Gospodaru naš, u istinu ništa nije lahko sem onoga što ti ne učiniš lahki, pa te najvećim imenom molimo, lakšaj nam samo ono što je za nas dobro na ova svijeta. Salavat, selam, pečat svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodci, vrlim ashabima. Allahu naš, onako kako si nas okupio u svojoj kući na ovom svijetu, molimo te da nas okupiš u džennetu na budućem svijetu, u društvu Tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, čije hadise želimo da slušamo. Počasti nas da od njega slušamo ono što smo na ovom svijetu tako žurno želeli da slušamo od naših dragih insana. Draga braćo i sestre, hvala Allahu dželešanu, evo i dalje se družimo sa sahihom imama Buharije. I ulema je rekla da je knjiga koju insan ostavi za sebe jedno od dobrih dijela za koje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da teče čovjeku iza njegovog preseljenja. Imam Buharija se potrudio i sabrao hadijsku zbirku. Međutim, ono što hoću da i sebe i vas podsjetim, da postoji neke knjige dožive veću prihvaćenost nego drugi. I kada gledate sahih imama Buharije, sebe i vas podsjećam, jer često imamo životne situacije kada imaš dilemu, kada imaš nešto, kada nešto radiš pa bi volio da uspije. Kaže, imam Buharija bi za svaki hadis koji je stavio u svoju zbirku, nakon što ga dobro prostudira, da je vjerodostan sve, klanjao dva rekata na file. I prije nego što uvrsti hadis, s time bi, jel, duhovno oplemenio sebe u svome nijetu da ostavi sljedećim generacijama nešto. I sada samo mali jedan uvod. Gleda onaj čovjek prizor na hađu, pa ne može da srce ne bude puno, mislim, na jednom mjestu 2 miliona muslimana i više, jel, i muslimanki. A onda se sjetiš da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ukupan broj muslimana koji su bili u trenutku preseljenja Rasulullah je bio oko 100.000. Znači, samo na hađu preko 20 puta više. I tajna svakoga našega dijela, zapamtite da je onaj, ili duša svakoga dijela, je iskrenost koju insan ima u svome srcu. Buharija, hiljadama kilometara daleko od mezara gdje on ukopa, mi evo sad ćemo zamoliti gospodara da mu se smiluje i pruži. I nemoj misliti nikada, kad se ti sjetiš čestitog insana, sa čvrstom namjerom da tebi Allah počesti, da nakon što ti preseliš da se tebe sjećaju, misliš da Allah neće da se tebe sjećaju. Allah je najplemenitiji. Ja vas zamolio da se sjetimo Fatihom od ovog imama Buharije i svi čestiti ljudi prije nas. Jedan lillah il Fatiha. Babul džem'i bejne suretejni fir reka, poglavlje spajanje između dvije sure na jednom rekatu. Dakle, kada klanjamo namaz, možemo spojiti dvije sure, proučiti na jednom rekiatu. Vi znate, često znaju proći čak i 3 surata. Kul huwa Allah, kul huwa uzbrabi fele, kul huwa uzbrabi nas. Nekada i duže sure, nekada i kraće sure. I ovo poglavlje, već je, ušli smo u njega, govori upravo o toj temi. 775. hadis. Haddesana Adem, kala haddesana Šuaba an Amr ibn Murra, kala samijatu Aba Wa'il. Prenio nam je Adem od Šuabe, od Amra ibn Murre, da je kazao, čuo sam Ebu Vaila, jednog od tabiina, dakle, generacije prije ashaba, plementi, kaže, kale ređulun ila ibn Mas'ud, došao je neki čovjek kod ibn Mas'uda. Ibn Mas'ud je poznati ashab Rasulullah, Abdullah ibn Mas'ud. Fa kale, kare'tu l-mufassala lejlete fir reka'a. Pa je rekao, proučio sam sure, mufassal, to su ove sure čiji su ajeti kratki, i zovu se Mufassal, to je od sure Qaf do kraja Kur'ana, 26. i 7. džuz pa do kraja Kur'ana, zovu se Mufassal. Fa kale, hezzen ke hezzi šijak, kaže, jesli to ono na brzinu? Mi kažemo, jel u Bosni, izbiflo, jel ono, izrectovo. Jel kaže, valja u jednom rekiatu prouči 2-3 džuza. Znaš kako trebaš, alhamdulillah, rabbil alamin, ar-rahman, ar-rahim. Što kaže ona, jedan, ja sam ga samo navala dalinu, fatim. Znači, ima
Pazite, ali ovo je generacija tabina, nije ljudi to daleko su. To je 10 godina nakon preseljenja Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, ovaj dolazi kod ashaba i to je zanimljivo. Ja sam kazao ljudima, dajte mi jednom da su ashabi nešto rekli, učenjaci među ashabima da su rekli ovako ćeš rad, kaj daj mi dokaz. Kad vjeruješ u Alima, on je kod Alima došao, kod Abdullah ibn Mesuda. Kaže, ja proučio 3-4 džuza na jednom rekatu. To je lijepo. Velika stvar. I Allah te nekad, znaš nešto, znaš suru Jasin ili Tebarek ili suru Anne. Znaš nešto. I na jednom rekatu proučiš 3-4 sure. I drago ti ono. Kaže, ali ibn Mesud njemu kaže, pa kako si jesel ono, na brzinu izbiflo, jel? Kada onda mu reče, kaže, kad areftu nadaira allati kana an-nabiyyu yaqranu bainahun, kaže ima sura koje su od tih od Mufassal sura koje Resulullah vezivo na jednom rekatu, ali nije sve čisto da ga jel usmjeri. Fa dhakara 10 min sura min al-Mufassal, i onda je spomenuo 10 sura od ovih kraćih sura, jel, stranca i po, pola stranice, dvije stranice, koka, dvije i po stranice. Resulullah je znao spojiti, pa i 5 stranica, i 4. Kaže, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam bi to tako radio. Ovaj hadis Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam je opis kada ashab opisuje ono što je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam radio. Prije par dana, juče, srijeda, da, bila je dženaza jednom čovjeku ovdje u Sarajevu, je hizmetio mnogo ko džamijađu. I na dženazi sam rekao, nekad mi trebamo sebe podsjećati ne samo na ono što je Resulullah govorio, nego na ono što je uradio i što su nama ashabi kazali, tad i tad se desilo, tu i tu Resulullah je uradio. Jer ovdje nam ashab kaže, znao je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam pruži 2 sure. I kaže na dženazi tom čovjeku, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam je čuo da je žena koja je izmetila džamiju preselila. I pazite, on odlazi na mezar. Prvo kaže, zašto me niste obavijestili? A onda Resulullah odlazi na mezar te žene i klanjaju dženazu nakon ukopa. Da bi nama i postupkom svojim kazao ko je bitan. Evo kako je hađ bitan kao ibadet. Nagrada za ispravno obavljen hađ je džennet. Odnos prema roditeljima dobar, koja je nagrada? Džennet. Ustrajnost u dobru, koja je nagrada? Džennet. E sad ti kad gledaš postupke Resulullah i kada gledaš koliko su plemeniti ashabi gledali da približe ljudima, Resulullah je znao tako i tako da uči. I zašto je sad, ono što je vrlo bitno je, zašto je Abdullah ibn Mesud, i to hoću da bude na neki način i poenta, zašto mu Abdullah ibn Mesud kaže Resulullah je kraće sure spa, jer hoće da mu kaže 4 nivoa, učit Kur'an uvijek je dobro, sevap, svaki harf, jel, 10 sevapa, znat učit Kur'an prelijep, znat na pamet nešto od Kur'ana, još ljepši, znaš od Allahove riječi nešto na pamet, bolan fatihu kad znaš, ti znaš ono što je Allah objavio, do sudnjega dana da se uči. Zato sam kazao, kad ideš Allahu sutra, a znaš nešto od Kur'ana, ti ideš Allahu s onim što je on poklonio svim svjetovima. Znaš da učiš Kur'an, relijep. Međutim, znaš nešto na pamet, još tepši. Treći nivo, još bolji. Učiš Kur'an i razmišljaš o njemu. Razmišljaš. Jer je Kur'an objavljen li je deberu ajati, kaže gospodar, da razmišljaju o njegovim ajatima. U ali je te zekjara ulul elbab. I da oni kojima je Allah dao razum, kaže, joj vidi stvarno, staniš na namaz, učiš. Ma indakum jenfadu wa ma inda Allahi baq. Možeš ostati čitav noć s tim. Ono što je kod vas isturiće, ono što je kod Allaha ostaje. Pa samo ponavlja, sve što imaš, dani života, imetak, bilo šta, sve što imaš. Sad zem si prisutnost koju ćeš. Ili, uzmi fatihu samo. Siratu alladhina an'amta alayhim. Na put onih kojima si ukazao svoje blagodat. Onda razmišljaš o ljudima. Koliko je ljudi prije meni s din i malom preselilo. Čestiti bili. Ostavili za sebe hajrate. Radili dobro. E, ima i 4. nivo.
I zato ovaj hadis nam o tome govori, samo nije toliko eksplicitno. Abdullah ibn Mesud rekao, joj da si spojio dvije sura, ali da si bio onu, da si ušao u ono što učiš, jer on zna. I hvala Allah, evo i mi s vremena na vrijeme, ja vidim, pogotovo kod mlađih ljudi, ima nauči što znači jedan ajet i onda osjeti slast kad uči taj ajet. Osjeti slast. Halu, njegovo duševno stanje se toliko plemeni što Allah je to kada se, kako kažu ashabi, učite Kur'an kada se vama objavlji. Kada je svaki ajet tebi i meni upućen. Koji je četvrti nivo? I on je, braćo i sestre, ima ljudi koji možda ne znaju mnogo ušto od Kur'ana, ali ovim će nadići onoga možda koji je hafiz. To je kad radi po Kur'anu. I zato se kaže, Allah ima porodicu, svoje odabrane među ljudima, kaže, ko su? Allahov poslanik, ehlul Kur'an, oni koji su ehlul Kur'an. Porodca Kur'anova su, porodca Kur'ana su Allahova porodca. U jednom od rivajeta, predaja ovog hadisa se kaže, ellezine ja'melune bihi, koji radi, radi po njemu. Ovaj hadis prije svega nas uči, šta god da radiš, gledaj da to radiš, ako hoćeš da znaš šta je karakteristika, sunnet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam u odnosu prema svemu u životu, je da sve što radiš, radiš pedantno. Radiš pažljivo. Radiš na primjeran način. Maksimalno dadneš, sad sam u tome, sutra sam možda u nečem drugom, sad sam u džami, sad razmišljam, van sam, zarađujem opskrbu, razmišljam kako ću doći do halal opskrbe, jer sam u tome, u tome. Šta god da radiš pedantno. Druga stvar koja u ovom hadisu nije zgorijega, čak i neko djelo koje, evo, ovo je veliko, ne, u jednom rekiatu proučio, jel, 3-4 džuza. Nije zgorijeg podijeliti sa ulemom šta radiš, onda ti ulema kaže, slušaj, ovo odlično si uradio. Ali probaj, hajde ovako probaj uradio. I to je sunnet isto Resulullah, sallallahu alaihi sallam. Jedan od njegovih ashaba, Abdullah ibn Omer, sina Hazreti Omer, nisam ljepšeg metode u podsticanju da čini dobro vidio od Resulullahove metode. Kaže, Hafsa, sestra od Abdullaha ibn Omera, pita onaj, kako ti je brat? Resulullah pita Hazreti Hafsa, koja je dobro. Kaže, dobar je on čovjek. Dobar je. Nijam ar ređulu Abdullah, kaže, dobar je čovjek Abdullah. I kad je neko dobar, vi malo pa čujete da je neko loš, jel? Allah vam, drago, jeste li čuli danas da je neko rekao, e, on je dobar. Na jedno dobar 10 puta čuješ, ovaj ne valja, ovaj ne valja, ovaj ne valja, ovaj ne valja. I to je, pazi, kad stalno fokus ide prema onima kojim ne valja, duša ne može. Prije par dana uzeo sam jednu malu knjižicu. Kaže, zašto je vedroga lica vjernik i vjernica? Zato što im je Allah dao nur u srce. Taj nur, ta svjetlost daje da oni izvana zrače nekom, jel, srdačnošću. Kaže, Boži poslanik, sallallahu alaihi sallam, kad bi još on Hafsa klanjao po noći. E sad, mnogi kažu, ovo je savjet Resulullah. Abdullah ibn Omer, sestra mu prenijela, kaže, tako mi je Allah, nisam ostavio noćni namaz od kad bi ga je Resulullah preporučio. Ali pazi, kako je Resulullah znao da on ne klanja noćni namaz? Dakle, Resulullah je imao objavu da je on dobar čovjek, jer ne mogu reći da mu nije Allah Želešanu to objavio. Još jedna stvar. Abdullah je rekao, nisam ostavio noćni namaz od kad je Resulullah sallallahu alaihi wasallam rekao. Ovo su dvije stvari. Dakle, učenje Kur'ana sa razmišljanjem i njegova primjena je najveća vrijednost. Druga stvar, usmjeriti insana je golemo. I vi gledajte, nekada malo treba, sasvim malo treba, da neko krene pravim putem. I tebi je, ako si istinski mumin, ako si muminka, veći, ne ovaj trebević, nego od dunjaluka čitavog ti je veći, kad tvoj prijatelj do kojeg ti držiš, vidiš da je krenuo dobrom stazom. Vidiš da ne ide lošom stazom. I to je ovo. On dolazi i kaže, Abdullah ibn Mesud, ja proučio to. I on je mogao pretvoriti čitav svoj. I danas, ako hoćeš da vidiš ko je na selametu, ko je u dobru, gledaj onoga ko je spreman prihvatiti od učenih ljudi šta je u datom vremenu dobro. I treće i posljednje, da ne bi duljili večeras, razmišljanje, draga braćo i sestre, je napušteni ibadet našega vremena. Šta znači napušteni ibadet našega vremena? Nažalost, nekada ljudi 10-15 godina radi nešto.
a nisu mogli da izdvoje jedan dan, pa da malo razmisli dobro što radi. U kojem pravcu ide? Kakve sam rezultate napravio? Šta ovim želim? I ulema nas uči, ništa ti neće koristiti nakon što te Allah uputio bolje nego trenuci kada se osamiš da preispituješ svoj položaj u kompletnim odnosima koje ti Allah dao. Razmišljaš o Allahu jedinome. Razmišljaš o njegovim stvorenjima, onome čime te okružio. Razmišljaš o svojim stanjima i stanjima ljudi, o svojim djelima i tijelima ljudi. I onda ne možeš, kako mi jedan insan kaže, gledaj kako šeitan zarobi neke ljude. Pazi, ne možeš da nas zahvaljuješ Allahu što u tvom srcu nema zlobe prema njemu, a vidiš, on te mrzi. Vidiš na odnosu koji čovjek neki ima prema tebi. Šta te spašava od upadanja u tu rupu? Spašava te razmišljanje. Spašava te kad kažeš, ja rabi, kako si ti? Evo, razmišljaš o Allahu Đelešanu, najsilniji, najmoćniji, najveći. Allaha Đelešanu i psuju i vrijeđaju i ne robuju. Allah kaže, ne, ovo dunjaluk je kuća iskušenja, bujo, hoćeš li mi doći, to je tvoj izbor. Na sudnjem danu i kad dođe melek smrti, svirnu Allahu bez izbora. Nema ga ko može reći, e sad neću da idem, sad ideš. Prinudna deložacija. A kada dođeš Allahu prije nego što dođe melek smrti, ti si odabro da mu dođeš. I onda kad melek smrti kaže, ti me dostu, Allahu mome vodiš. Ja sam mu već dolazio i namazom i postom i odnosom prema mom prijatelju, odnosom prema džematu, već sam se odazvao. Pa razmišljaš o stvorenjima, razmišljaš, pa mrav kolišnji je, koliki je medvjed, mislim, jel po veličini, pa ovaj može mrav puno više puta više nositi, jel, svoje tešine nego medo, ali na prvi pogled medo jači. Razmišljaš, kaže, jarabi, kako si dao, pa vidiš da ima ljudi koji imaju hajvana u sebi. Jednostavno, toliko se sa hajvanima družili da se počeli ga hajvani ponašati. Pa vidiš da on štiti psa više nego što ti štitiš svoj din i iman. Kaže, i ruke i noge bi ti polomio da smo šta cuku radi. Stani bi jedan, ne bio prvo ni slučajno naletiš ti, ne vidiš tu malo lišnji. Ne, deslo se u svojim očima i vidio i ušima. Pa će tako reći, moje dijete da je naletlo, a to ne bi rekao. Tako pripazi onaj, vidim da nisi vidio. A vidiš da ima hajvanu u sebi. Jer se ponaša kako se ne može ponašati. Dakle, alhamdulillah iladhi afani, fa'ala Allahu koji ime, šta? Sačuva. I da završim s time, razmišljaš o svojim halom, o svojim djelima. Jedan od velikana kaže, 30 godina sam svaki dan molio Allaha da mi oprosti zbog jedne rečenci, alhamdulillah. 30 godina sam i ne znam je li Allah oprosti. Kaže, čuo sam da je radnja jedna, da je izgorila u čarši. A ja imam tamo, kaže, radnju. Pa kaže, šta si uradio? Ja rekao, pa čija je radnja? Pa kaže, od muje nekog, od kusi, ne. E kaj, alhamdulillah, nije moja. 30 godina ja molim Allah da mi oprosti, jer ja mislim da kažem, jo, inna lillahi wa inna ilaihi rađun, vidi čovjeku, valja sad, da vidim šta mogu pomoći. Ja rekao, alhamdulillah, nije moja. Možeš misliti. E kad razmišljaš, Allah te počasti onda da u tvoje i moje srce i u tvoj moj um uđu tako plemente stvari, koliko god da ima lošega oko tebe, ti vidiš mogućnost ako Bog da se uradi dobro i da bude bolje. Onaj ko ne razmišlja, on vidi jednu stvar i zarobi se u nju. Onaj ko razmišlja, vidi hiljadu stvari i povezuje je. I u svemu tom je, znate šta vidi? Braću i sestre, ko ne vidi sebi ulogu na ovom svijetu, kaže jedan pjesnik, iza lem tezid še'en fi dunja fe ente fihi zaidu. Ako te Allah nije počastio da ti dodaš, da nešto oplemeniš na dunjalu, gdje te Allah posio, kaže, znaj da si ti bio višak. Ja molim Allah da mi ne budemo višak, nego da budemo glavnica. Euzu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas ponizit, gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Najvećim te imenom molimo, gospodaru, podaj nam džennet, svako djelo koje približava džennetu, udalji od nas vatru i svako djelo koje približava vatru.
Molimo te, gospodaru, svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru, tebi se utječemo od svakog zla od kojeg je utočište kod tebe tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Smiluj se nama roditeljima, našim braći i sestrama, prisutnim i odsutnim. Smiluj se ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Počasti nas da čuvamo Kur'an, počasti nas da učimo Kur'an, počasti nas da razmišljamo Kur'an i počasti nas, ja Rabbi, da naše ruke, naši jezici i naša tijela radi u skladu sa onim što se nam objavio u Kur'an. Najvećim te imenom molimo, gospodar, počasti nas džennetom i udalji od nas vatru. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Ako Bog da, jedna najava ima vrlo bitna, mladići iz Tabačkog mešida i djevojke zajedno sa udruženjem Svitanje, i ja vas molim da se uključimo u tu akciju, organizuju jednu vrlo, vrlo bitnu akciju za sve nas, a to je pred početak školske godine, da u povratničke džemate, djeci koja su školska djeca, odnesemo određenu pomoć. I Hafiz Amar, koji nam se vratio sa Hadžava Selami, naše djevojke i mladići su mi kazali da vam to prenesem, uzmite učešće u tome, jedno dijete neka obradujem. Ja sam nekako od njih vidio u Mekte, vidu, vjerujte, po 15 km da dođu. Na primjer, u Vlasenci jedno dijete. 7 km tamo i vamo ide u Mekte. Ko može sa 5 maraka, sa 5 maraka, sve imate i na Facebooku, objavili su na koji način se ide. 5 maraka ili 500 maraka, ništa nije malo ako Allah Đelešanu primi. Da, ako Bog da, 10 obradujemo, 10 obradujemo, 100 obradujemo, 100 obradujemo. Mladići, djevojke će vas, ako Bog da, uputit. Svitanje to već radi godinama, evo i Sarajevski mežus, ja kao glavni imam, ću gledat da i mi, ako Bog da, u svemu tome imamo dobra djela. Molim Allah Đelešanu da vas nagradi. Angažujte se oko toga, preporučite svojim braći, sestrama, ko ima priliku, vjerujte, samo idite uvijek logiko, nijedno djelo nije malo ako ga Allah primi. Nemojte uopšte gledati, jel to marka ili 10 ili 100, nebitno. Uradi koliko možeš, Allah Đelešanu je taj koji prima. Salamu alejkum.